Gradske tragonumi sinoć je posjetilo više stotina ljudi koji su iskoristili priliku da uživaju u raznovrsnoj ponudi domaćih proizvoda. Također su mogli da pronađu jedinstvene i originalne predmete, a to da su oduševljeni ovom manifestacijom, Rumljani nisu krili. Ja volim da ih posjećujem i evo popričam tako gdje mi je šta zanimljivo. Lepo, jako lepo, jako lepo. Što vam se najviše dopada? Ovo pijaca ova, vino, sokovi ovi. Ovo je stvarno neviđena stvar, tako da vas Bog, da vas Bog čuva što kaže i da bude nema šta nema. Prvi noćni bazar organizovan je pre 6 godina u Novom Sadu. Manifestacija koja se sada organizuje u gradovima širom Vojvodine, a cilj je da se okupe mali proizvođači i predstave svoje proizvode, kao i da bi dobili povratnu informaciju kupaca. Ono što je jako važno istaći da ti mali proizvođači zaista jesu ćelije negde ove cijele privrede i da rade na tome da se sve razvija, sa druge strane oni sigurno ostaju da žive u našoj zemlji i negde mislim da ih treba podržati i u svakom slučaju kada se kupuje treba razmišljati da se kupuje od njih bar jedan, ja kažem, proizvod mesečno. Manifestacija se savršeno uklopila u rumsko kulturno leto. Kako kaže direktorka turističke organizacije, s obzirom da nisu klasični koncerti, nego je u pitanju doprinos preduzetništvu. Smatramo da je ovo veoma lep doprinos rumskom kulturnom letu, obzirom da je ovo drugačija tema, nisu klasični koncerti niti promocije, nego doprinos preduzetništvu, doprinos malim proizvođačima, pogotovo udruženjima žena i lokalnoj ekonomiji. Time negujemo autentične proizvode, lokalnu gastronomiju, Sremski region kao poseban deo i kako običaja, tako i tradicija. Po drugi put u Rumi organizovan je noćni bazar, a ova manifestacija je sjajna prilika za sve male preduzetnike da promovišu svoje proizvode. A kako je istakla predsjednica opštine Aleksandra Ćirić, opština je tu da ih sve podrži. Ovo je prilika da svi lokalni preduzetnici, mali proizvođači, udruženja izlože svoje proizvode i promovišu svoju delatnost. Opština Ruma je naravno uvijek tu da podrži sve lokalne preduzetnike, rad svih udruženja i svih malih proizvođača. To je zapravo naš cilj i kroz ovaj noćni bazar je ovo jedna lepa prilika da na taj način i podržimo naše preduzetnike i uživamo u svim njihovim proizvodima i prosto delatnosti koje oni ovdje izlažu. Dvomjesečna manifestacija Rumsko kulturno leto za sada je veoma posjećena, a u narednim danima Rumljane očekuju razna predavanja, izložbe i koncerti.